Uvaženi gledalci, dobar dan. Pratite intervju dana na Euronewsu. Poljoprivreda je jedan od ključnih razvojnih potencijala Crne Gore, ali i sektor koji se poslednjih mjeseci suočava sa brojnim izazovima. Od protesta mljekara i proizvođača lubenice, preko afričke svinjske kuge i klimatskih promjena, do pitanja plasmana domaćih proizvoda i korišćenja evropskih fondova. Koliko je domaća poljoprivreda zaista konkurentna, da li država dovoljno štiti svoje proizvođače i šta su prioriteti Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede u narednom periodu, razgovaramo sa ministrom Vladimirom Jokovićem. Ministre, dobar dan i hvala vam puno što govorite za Euronews. Hvala poziv, pozdrav za vas i vaše gledalce. Evo, za početak da krenemo od najskorijih dešavanja, to su ove nepogode, vremenske nepogode neplanirane koje su pogodile veći dio Danilovgrada, nanijele su brojnu štetu proizvođačima i poljoprivrednicima. Mi smo upravo jutros imali priliku da razgovaramo sa nekima od njih koji kažu da je šteta ogromna. Da li je ministarstvo planira neku naknadu ili neku vrstu pomoći tim proizvođačima i poljoprivrednicima u ovim situacijama? Zato postoji vladina komisija koja za nadoknadu ili procjenu šteta od elementarnih nepogoda, shodno sredstvima koja budu opredjeljena iz državnog budžeta, iz stare budžetske rezerve, mi ćemo, kad prikupimo podatke od lokalnih samouprava kolika je šteta bila na kom gazdinstvu, što oni koji su pretrpili štetu poljoprivrednici podnose zahtjev komisiji za procjenu šteta od elementarnih nepogoda na lokalnom nivou i kad dobijemo ta sredstva za nadoknadu, mi ćemo u onoj mjeri u kojoj je to moguće razoknaditi poljoprivrednim proizvođačima. Zaista je šteta ogromna. Ja putujem za Nikšić, vidio sam i sinoć i jutro. Evo, konkretno sam vidio jednu smokvu pored puta koja ni jedan jedini list nije imala, svaki je obijen kao da je mjesec januar. Šteta je velika i vidjet ćemo šta i kako se može učiniti. Kako u posljednjem periodu uvijek imamo neke probleme u vašem resoru što se tiče poljoprivrednika i proizvođača. Dakle, imali smo protest mljekara, imali smo protest proizvođača lubenice, to se naravno sve sanira, ali da li postoje neke preventivne mjere koje preduzimate i kontrole kako ne bi dolazilo uopšte da proizvođači i poljoprivrednici budu u bilo kakvom problemu? To je nemoguće što se tiče protesta mljekara. On je po meni bio potpuno neopravdan, nepotreban. Više politički nego što je stvarnih problema bilo. Prvi protest prošle godine kad je bio, nisu znali šta će s ogromnim količinama mlijeka i tako dalje. Kad smo mi našli ko će to mlijeko da otkupi, mi da platimo transport, sve da niko ne bude na gubitku ni jedan cent, za 3 nedelje ukupno izvezeno 3 cisterne po 12 tona, 36 tona, vrijedno 18.000 eura. Da li je to potrebno za takvu priču i takvu galamu? Naravno, neki se nikad nijesu i niti će se pomiriti sa rezultatima izbora 30. augusta 2020. godine i onda još taj eho nezadovoljstva žele da iskažu neki drugi način. To je bio apsolutno nepotreban proces. Drugi proces koji je bio sad, opet kažem, mi smo se prvi dan, čim smo dobili saznanja i zahtjeve da mi viška mliječnih proizvoda, sirovog mlijeka, mi smo organizovali sastanak. Na tom sastanku oni koji su govorili da ne znaju što će sa mlijekom, konkretno govorim za prerađivače mljekare, nisu znali da kažu koliko imaju viška mlijeka, koliko dugo će to trajati, ništa. Trgovinski lanci ih pitaju što nas prije niste javili, tu je 5-6 dana, da mi ne uvozimo, sačekamo, riješimo. Sve smo tu dogovorili da mi nađemo, mi smo našli ko će to mlijeko da izveze, napisali javni poziv drugačije, da se to mlijeko izveze, da se upakuje, da se vrati u Crnu Goru kao ono dugotrajno mlijeko. Jedan trgovinski lanac je rekao da će to skladištiti, prodati po svojim brendom, sve u redu, mi platiti troškove prevoza i pakovanja, tako da niko nema ni jedan cent gubitka. Kad smo dogovorili, sve završili, jutri dan protest, televizija, MVO, budi bog s nama, skupilo se, ne znam ko su ni što su. Najviše riječi drže oni koji nikakve veze nemaju sa mljekarstvom, niti imaju krave, niti proizvode mlijekom itd. Onda su posle u toj halabuci pošli kod premijera i dogovorili se, premijer ih je naravno kao odgovoran čovjek primio, da trgovinski lanci malo smanje marže, malo smanje prerađivači mljekare naše maržu i da se taj problem riješi. I zamislite sad, da rađujete 30 godina, 20, sad je potrebno vlada, televizije, protesti, čuda neka, da nisu mogli ukrenuti telefonom,
jedan trgovinski drugi lanac kome prodaju, spustite malo cijenu, maržu, imamo problem, spustit ćemo i mi, završit ćemo to, da niko o tome ne zna. Nekome je potreba stena. Tu stvarnih problema nema. I znači ono što hoću da kažem, daleko najveću u Evropi otkupnu cijenu mlijeka imaju naši mljekari Crne Gore. Pa šta hoće ako imate 50% veće od prosjeka Evropske unije otkupnu cijenu mlijeka? Što daju subvencije, što otkupljuju. Država daje 20 centi, lokalne samouprave od 5 do 12 centi i imamo negdje preko 80 centi ili 75, a neki preko 80 centi po litru mlijeka, što u regionu sanjaju da imaju u Republici Srpskoj i proizvode u istim uslovima. Ne može neko mene ubijediti da je u Nikšićkom polju ili Danilovgradu teže proizvoditi nego što je u Trebinju ili u Gacku. To je isto. I sad oni tamo mogu sa nikakvim subvencijama da proizvedu i da prodaju, ali im krivo što ulazi jeftinije mlijeko. A ovamo bilansi prerađivača mlijeka fenomenalni. Sve milionski dobiti. I onda je to problem. Dakle, to su neke druge priče. No, i sad ćemo ima mljekara iz regiona koji se interesuju da otvore svoje pogode. Biće jedan, vjerovatno će vrlo brzo do nove godine ići jedan poziv preko IPARD-a da se napravi jedna mljekara koja će proizvoditi dugotrajne proizvode. E sad, oni koji do sad nijesu te ogromne sredstva koje imaju milionske dobite ulagali, i hoće li imati obraza da se jave na taj poziv? Ne. Mislim da treba neko drugi da dođe i da otkupljuje to mlijeko i da prodaje, pošto su oni govorili da je to neisplativo. Sad kad ste već spomenuli IPARD, često se mali poljoprivrednici tu oglašavaju i kažu da su procedure komplikovane i da najveći dio novca završi kod većih proizvođača. Koliko je zapravo malih gazdinstava dobilo sredstva i planirate li neke pojednostavljene procedure? Dakle, onaj koji daje sredstva, on propisuje procedure i pravilnike. I način kako će se rangirati, ko će biti prvo rangirani, ko drugo rangirani, ko ima više zahtjeva nego što imamo sredstava. Dakle, to je Evropska komisija. Mi smo šampioni, ne samo regionu, nego u Evropi po trošnji sredstava. E sad, neko se žali zašto je procedura komplikovana, a neko se ne žali, konkuriše i dobije. Ako je za neki projekat, primjer radi, dozvoljena investicija prihvatljiva do 200.000 eura. To je bez PDV. To je sa PDV-om 242. PDV se oslobađa, znači 200 ostaje i vraća se 100, to 250%. Dakle, neko ko investira 242.000, povrat mu je 142.000. I kaže komplikovana procedura. Pa kad sam ja postavio pitanje iz Evropske komisije, mislim, moramo se negdje urazumiti i negdje biti odgovorni prema sebe i prema onima koji to rade. Ko može na lakši način zaraditi 142.000 eura, osim da izvadi neke papire koji su mu svakako potrebni. I kad sam ja pitao Evropsku komisiju, onako malo pod ovim pitanjima, smiješnim pitanjima, jer treba projekat, treba građevinska dozvola, treba sve ono što treba da bi radili to, da bude sve legitimno. Mogu li ove procedure, naši se žale da poljoprivredni proizvođači su komplikovane, a dobio sam odgovor, idemite gospodine ministre. Mi smo zaradili naša par od naših poreskih obveznika nego jednih ljudi. Hoćemo vama da pomogne. I dajemo tolika sredstva. I vama je problem u vašoj državi da izradite neku potvrdu, neki papir, a nama nije problem da damo toliko i toliko miliona za ovo što radi. Neopravdani su ti protesti. Ko je sposoban, neko hoće da radi, treba da ide, to je vrlo lagana, obavezujuća i bez IPARD-a. Ako ćete pravite kuću, mora dobiti urbanističko-tehnički uslov, mora dobiti projekat, mora dobiti dovoljno vode, struje, parcelu i da to gradite. Jer ne možete sada pravite nešto da nemate to i napravite, nego jutri dan tuda prolazi autoput i srušivi sve to i pare potrošene. Dakle, procedure ništa nijesu u odnosu na benefite koje se dobiju komplikovane. Nakon zatvaranja dijela pregovaračkih poglavlja, već kad pominjemo Evropsku uniju, ostaje poglavlje 12, koje se odnosi na bezbjednost hrane, veterinu i fitosanitarni sistem. Da li smatrate da će možda ono negdje zakočiti evropski put ili nećemo imati problema pri zatvaranju tog poglavlja? Dakle, mi smo zatvaranje poglavlja
11 poljoprivrede i ruralni razvoj imali problema jer je Francuska rekla mi mislimo otprilike ovako da vi ne možete sprovesti to sve što ste učinili. Ali ovdje je ključno, mi ne pregovaramo ni sa Francuskom, ni sa Austrijom, ni sa Portugalijom, ni Maltom. Razgovaramo sa Evropskom komisijom, koja je krovna za sve. I oni su rekli, vi ste sve završili što treba. Sve što su od nas tražili, mi smo završili. Naravno, Francuska je kasnije rekla da to može. I mi smo zatvorili ta dva poglavlja, 11 i 13. Sad radimo poglavlje 12. Ali smo imali prije neki dan, jer je u pitanju saobraćaj i transport, Hrvatska je jedna jedina država iz Evrope, Evropske unije, rekla mi ne možemo zatvoriti jer će naše kompanije koje se bave transportom jeftinije prevoziti robe nego što bi to radile Hrvatske. Može neka druga država. Grčka, Albanija nije članica Evropske unije, ali Grčka, Italija, Hrvatska, Slovenija. Pa da kaže, vi ćete prodavati jeftinije lubenicu ili paradajz u Herceg-Novom nego što ćemo i u Dubrovniku možemo da stavimo. Ali ne pregovara niko ponovo ponavljam sa državama, nego pregovara sa Evropskom komisijom. Ono što je zanimljivo, sve što smo uradili, vlada Crne Gore kompletna, preko 40% otpada na Ministarstvo poljoprivrede tih zahtjeva u pregovaračkom pogledu. Nekih 45.000 stranica smo mi odradili i poslali, našli rešenja, prepisali, preveli i tako dalje, Evropskoj komisiji. Sve što od nas zahtijevano, sve smo odradili. Samo, mislim, na nepunu godinu ili godinu dana, da kažem, poslednju smo 38 ili 9, mislim 38 zakona donijeli, niz podzakonskih akata, uredbi, pravilnika, gdje neki imaju po 4200. Ogromno posao, ogromni zahtjevi. Dakle, 40% od onoga što kompletna vlada Crne Gore odradi. Ponosan sam na te ljude koji su na tome radili. Do sada sve što je traženo, sve smo završili. Ne vidim ni jedan jedini razlog. Čak čujem jako mudre i pravične izjave lidera evropskih država. Šta mi hoćemo više, Crna Gora je uradila sve što se od nas traži. Sad je na nama da im mi odradimo ono što Crna Gora traži. Tako da ja ne očekujem ništa moguće, kao evo, za transport. Ništa, sve završeno. Hrvatska je rekla to što je rekla. Može iz ovdje neka država, bilo koja da kaže, nama se to iz tih razloga, ali mi smo što se tiče Evropske komisije sve došli. Dobro, što se tiče domaćih proizvoda, eto da se vratimo još na to kratko. Da li smatrate da su oni konkurentni danas na tržištu i da li smatrate da se oni više plasiraju u odnosu na uvezene proizvode s obzirom da znamo koliko imamo domaćih proizvođača, a koliko opet s druge strane proizvoda uvozimo u Crnu Goru? Sve je to specifično za zavisno kojih proizvoda. Ako imamo mlijeko, koje se ovako jako pominje, ako imamo najveću otkupnu cijenu mlijeka i ako je neko naučio da ima velike marže, da dobro zarađuje, možda i jedan od najprofitabilijih sektora u ekonomiji Crne Gore, osim možda tih IT kompanija, ako bi se smanjio malo profit, on ne zadovoljan, naviknuo. Ali kako oni mogu da proizvode i da prodaju po to i onda je njima, kad dođe neko mlijeko iz Republike Srpske, Albanije, ne znam nije odakle, oni protiv, evo smanjili su cijenu, mi ćemo svi prestati da radimo, uništit ćemo sektor, a da to vi ne proizvodite po toj cijeni mlijeko. Isti su uslovi, a ovamo subvencije neuporedivo veće. Znate, moramo da budemo objektivni. Sad će biti otvoreno evropsko tržište, moramo biti spremni, više privilegovanih neće biti, monopola neće biti, neki žive na monopolima, jednostavno moraju da budu konkurentni. Subvencije će biti jednake u Crnoj Gori i u Holandiji, i u Francuskoj i u Španiji. Sva sredstva za subvencije će dolaziti Fonda za zajedničku poljoprivrednu politiku Evropske komisije, Evropske unije, i imat ćemo jednaku šansu. I sad ako se nekom iz Holandije isplati da nešto proizvede pod istim uslovima i da doveze i plati tako duga transport i vrijeme provedeno u transportu i sve zavisne troškove, zašto mi ne možemo to da proizvodimo? Da vidimo da li mi radimo dovoljno, koja je naša produktivnost i tako dalje i tako dalje. Naravno, mi imamo kvalitetne proizvode, naši poljoprivredni proizvođači će moći da imaju tržište, pa ako su sposobni i konkurentni, nek prodavaju u Dubrovniku, Ljubljani, Beču, Parizu, gdje god hoće.
I za kraj, evo, najavljena je rekonstrukcija vlade Crne Gore. Šta očekujete u kratkim crtama? Pa dobro, to je realno očekivana rekonstrukcija izlaskom partije Milana Kneževića iz vlasti. Ostala su dva neupražnjena ministarska mjesta i naravno napuštanje Socijalističke narodne partije Crne Gore, bivšeg potpredsjednika i bivšeg ministra u vladi. Naravno, mi smo iz SMP-a tražili to mjesto pripada shodno koalicijom ugovoru nama i naš kandidat će biti izabran za mjesto ministra sporta. Kad će biti ta rekonstrukcija, prethodno nemam potvrdu od premijera, ali vjerujemo do završetka ovog zasjedanja Skupštine do 1. augusta će to biti sve riješeno. Ministre, hvala vam puno što ste izdvojili vrijeme i bili gost Euronews. Hvala vam. Uvaženi gledalci, hvala i vama što ste pratili još jedno izdanje intervjua dana na Euronewsu, a gost je bio ministar poljoprivrede Vladimir Joković.